Ovo je jedan od desetina slučajeva seksualnog zlostavljanja dece u Srpskoj koja su prijavljena i procesuirana u prošloj godini. Stručnjaci, međutim, tvrde da dosta ovakvih slučajeva nije uopšte prijavljeno. Djetinjstvo uz igru, smijeh i zabavu za pojedinu djecu prekinuto je na najokrutniji način. Desetine njih bile su žrtve seksualnog zlostavljanja poremećenih ličnosti. Takve osobe najčešće su iz neposredne blizine djece, ističu psiholozi. Međutim, postoje i slučajevi iskorištavanja djece za pornografiju, o čemu svjedoči nedavno hapšenje u Bijeljini, gdje je 6 osoba osumnjičeno za ovo krivično djelo. Samo u Republici Srpskoj u prethodnoj godini zabilježeno je 60 krivičnih djela seksualnog zlostavljanja i iskorištavanja djeteta, 28 krivičnih djela obljuba sa djetetom mlađim od 15 godina, 15 krivičnih djela iskorištavanje djece za pornografiju, 9 krivičnih djela polna zloupotreba djeteta starijeg od 15 godina, 3 krivična djela zadovoljenje polnih strasti pred djetetom, 2 krivična djela upoznavanje djece s pornografijom, 1 krivično djelo iskorištavanje kompjuterske mreže, 1 krivično djelo navođenje djeteta na prostituciju i 1 krivično djelo polno nasilje nad djetetom. Sva ova krivična djela su rasvjetljena. Djela su rasvjetljena, ali traume kao posljedica ostaju, smatra struka. I zato je neophodno da se ovoj temi edukuje i u školama, ali i u porodici, te da se nasilje prijavi. Prestupnici često ucjenjuju djecu da ne govore o počinjenom djelu, kažu psiholozi. Roditelji rijetko ili teže saznaju za tako nešto. Jedino mogu saznati da se ipak djeca zaista izmijenjeno ponašaju, upadljivo, povlače se, čute, imaju teškoće u snovima ili su često odsutni, mogu da, naravno, da briznu u plač. Prema tome, to je signal za roditelje da primijeti da se nešto događa, svakako ono što je traumatsko, bolno, što izaziva kod djece strah i naravno prateće te gobe koje se odnose, vidite, na cjelokupno doživljavanje i na tu, naravno, somatizaciju u vidu glavobolje, pritiska, povraćanja ili nekih drugih teškoća spavanja, košmarnih snova. Iz Ombudsmana za djecu ističu da broj prijavljenih slučajeva može značiti veću svijest o značaju prijavljivanja ovih djela. Potrebno je, kako ističu, edukacijom i razgovorom podržati one koji su u strahu da prijave ovakav slučaj, ali i reakcijom sistema upozoriti da ovakvi prestupnici neće proći nekažnjeno. Mislim da je potrebno raditi na podizanju svijesti, prvenstveno u smislu da pričamo o ovoj temi, ne samo kada se dese pojedinačni slučajevi pa to izađe u medijima, nego da negdje stalno imamo na umu da je to naša realnost i da se dešava. Jeste 60 slučajeva koji su registrovane, ali je vjerovatno u praksi taj broj mnogo veći. Ima toliko slučajeva koji nisu prijavljeni, upravo iz tog razloga treba da pričamo o tome, da edukujemo kadar u smislu da prepozna dijete koje je žrtva zlostavljanja i da mu pomogne na adekvatan način. Kao vid zaštite djece i sprečavanja osuđenih lica da ponovo počine isto krivično djelo, Ministarstvo unutrašnjih poslova uspostavilo je registar lica pravosnažno osuđenih za ova krivična djela.